Ruske snage ne odustaju od pokušaja da opkole Avdijevku, a ukrajinske trupe čvrsto drže odbranu nanoseći Rusima značajne gubitke, saopštio je jutros Generalštab oružanih snaga Ukrajine. Na tom pravcu ukrajinske snage su odbile 17 napada, prenosi ukrajinska novinska agencija Union. Na Kupjanskom pravcu oružane snage Ukrajine odbile su 7, a na pravcu Limana 5 ruskih napada. Odbijeni su i ruski napadi kod Bahmuta, Marjinke i Zaporožja, navodi ukrajinski generalštab, prenose mediji.